Premijera dokumentarnog filma Lice iz Bosne o logorima u Srbiji i Crnoj Gori u periodu od 1992. do 1995. godine, u koje su deportovani i zatvarani građani Bosne i Hercegovine, bit će upriličena 27. jula u Žepi u sklopu obilježavanja Dana sjećanja na pad zaštićene zone UN-a Žepa. Autor prvog dokumentarnog filma o logorima u Srbiji i Crnoj Gori je Avdo Huseinović, a realizovan je u produkciji TV Podrinja. Tokom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu i genocida nad Bošnjacima u periodu od 1992. do 1995. godine, više hiljada građana Bosne i Hercegovine, pretežno Bošnjaka, bili su zatvoreni u logorima na području Srbije i Crne Gore. U zvaničnim srbijanskim dokumentima vođeni su kao lica iz Bosne. Obrađujemo više logora od Sremske Mitrovice, Batajnice, Padinske Skele, Šljivovice, Mitrova polja, pa onda u Crnoj Gori logora Morinj i nekoliko policijskih stanica u Crnoj Gori iz kojih su vršene deportacije građana Bosne i Hercegovine u maju 1992. godine. Na filmu su radili nešto više od 2 godine. Značajan dio je sniman na samom terenu, na samim lokalitetima. U filmu svjedoče prvenstveno bivši logoraši, ali naravno i analitičari, istraživači. Premijera će biti u Žepi 27. jula u memorialnom kompleksu. Simbolika je tog datuma, to je dan kada je došlo do izdaje i druge zaštićene enklave Ujedinjenih nacija. I najveći broj ljudi u srbijanskim logorima uopće su bili ljudi sa područja Žepe nakon pada zaštićene zone u logorima Šljivovca, Mitrovo polje. Više od 800 njih je prošlo tu Golgotu. Zanimljivo je da Srbija apsolutno evo decenijama izbjegava bilo kako suočavanje sa logorima na svojoj teritoriji. U ovim logorima je ubijen i veći broj lica i naravno do dan danas niko nije odgovarao. Sa Crnom Gorom je malo drugačija situacija. Crna Gora je u nekom segmentu priznala grešku svog političkog vrha i isplatila je porodicama određene oštete, ali i u tom slučaju pravda nije zadovoljena. Imamo samo jedan slučaj da jedan stražar iz logora Morinj osuđen na svega 4 godine zatvora. Dokumentarni film ekskluzivno donosi priče bivših logoraša, a na osnovu relevantne dokumentacije prikazuje kako su građani Bosne i Hercegovine u logore bili deportovani i zatvarani pod direktnom kontrolom državnog vrha Srbije i Crne Gore. Vahidin Mula Mustafić, vlasnik i direktor televizije Podrinje, rekao je da se ovim filmom otklanja sumnja, ako je kod nekoga i postojala, da je u Bosni i Hercegovini bio građanski rat. U Bosni i Hercegovini nije bio građanski rat, bila je čista, klasična agresija. A ovaj film upravo govori o tome. Ne vjerujem da će kod naših komšija naići na neke pozitivne kritike, ali s druge strane, ono što ja znam, dakle, nama je potrebna istina, pa sad koliko bila gorka ili bolna za neke druge. Tako da mislim da je ovaj film veoma značajan za kompletan balkanski prostor. Direktor javne ustanove Fond memorijala kantona Sarajevo Ahmed Kulanić rekao je da su oni kao institucija prepoznali važnost svega onoga što Avdo Huseinović radi. Fond memorijala je odlučio da podrži i da uvrsti taj projekat u sklopu manifestacije odbrane Bosne i Hercegovine, jer kako god priča o herojskoj borbi i otporu armije Republike Bosne i Hercegovine je značajna, oslikava je samo jedan segment, također involviranost susjeda i komšijata, tako da kažemo, u agresiju na Republiku Bosnu i Hercegovinu, udruženi zločinački poduhvat protiv Bosne i Hercegovine, oslikava se evo i kroz priču o logorima koji se nalazili na području tadašnje krnje Jugoslavije, da današnje Srbije i Crne Gore. Premijera filma Lica iz Bosne bit će upriličena 27. jula u 20:30 u Žepi, a u sklopu obilježavanja Dana sjećanja na pad zaštićene zone UN-a Žepa.